Pa vidi, 5 žena je za mene. Pa jebote, mene primaju Beč, Rim, Madrid, Kairo. Niko mi ne traži ni voucher, ni ništa. Samo me vi u mom rodnom Sarajevu handri. Pardon, Hoki, rodnom Goraždu. Dobro. Pardon, rodnim Vitkovićima. Dobro. Pardon, rodnom Beriću. Pa dobro, ne moramo. Pardon, Čehajićima. Pa ne moramo se sad pardonirat, ba daj, ba da smjestim ljude. Nemoj me ofirat sad pred ozbiljnim ženama. Ba. Dobro, ajde, progledat ću ti ovaj put kroz prste. Odakle ti ovim komadiju? Pa ovo je jedna internacionalna ekipa, pa prvi put u Sarajevo, bolje potice. Pa šta će ono? Pa ima onaj Fashion Week. Fashion Week? Fashion Week, ja. Ovi su šiju ono? Ko šiju? Pa? Oni šiju, ovi su... su... Ma Fashion Week, kad ono popisti idu gore dolu, ono, pokazuju kostime, znaš, to. A. Eto, hvala ti. Odakle taj sako? Što, šta hvali sako? Što smiješ? Si ga klepio u cirkusu ili od Ine Merlina. Šta je teba smiješ? Šmarčina od vanta. Što ti smiješ? Molim vas, gospodine sudo, da pročitate ova tri slova. D, malo, I i veliko G. Dolče i kabana, papa. Dolče i kabana, ja. Šta je? Vi tvojeg svakoba. Samo ti fali ovdje obezbjeđenje i pištolj da ti neko daje da te smjesti u onu kuticu kod energonista. Šta je? Hugo Boss? Šta je? To Hugo Boss. Hugo Boss. Pa to nose u Gasulhaniba. Otvori da ti vidim film. Otvori da ti Hugo vidim. Hugo Boss pa piše otvori da ti vidim film. Unutra piše. Pa da vidim film. Aj, sekundu, sekundu otvori. Oj, Alija, hođi, čao vas. Šta je? Šta je? Šta ko je Alija hođi? Šta je? Pošto ne je plaćeno, šta je? Nije ko kod tebe žana. Vidi se da ti je tuđi sako, biti rukava do nokata. Dobro. Šta je? Završili smo sve, molim, hvala ti. Molim te, skin taj sako, ovdje dolaze internacionalni gosti, znaš. Može neko prepoznat svoj sako na tebi, znaš. Dobro, skini ti kravato, biti čvora ko goveđe srce.